protivnik Srbije u četvrtfinalu u sredu od 18 sati bit će reprezentacija Brazila. Brazilci su gubili sa dva poena razlike na poluvremenu. Gubili su i 13 razlike posle prve četvrtine, ali su pregazili Argentince u trećem kvartalu sa 24-13. Na kraju je bilo 85-65. Po 10 poena zabeležili su Barbosa i Spiter, 13 Vieira, 8 Varejao, a najviše 21 Neto na drugoj strani. Za Argentince Frigioni 18. Dakle, poznati su svi parovi četvrtfinala. Amerika će igrati protiv Slovenaca u utorak od 21 sat. Od 17 sati utorak Litvanija igra protiv Turske, koja je to kaznila Australiju za ono nameštanje. A posle našeg duela u sredu, Španci dočekuju Francuze. Iz Palacio Deportes u Madridu, Celsius kanal, Vladan Tegeltija.